Srpska pravoslavna crkva i njeni vjernici danas obilježavaju dan svetog sveštenog mučenika Aftonoma. Veruje se da molita svetom sveštenom mučeniku Aftonomu donosi zdravlje i napredak svakoj porodici, pa se ujutru valja pomoliti ovom svetitelju. Bio si naslednik apostola prestolom i zajedničar duhom. Bogo, nadahnuto delo si našao u viđenju duhovnog uzrastanja, zbog toga si uzdizao reč istine i radi vere si do krvi postradao. Svešteno mučeniče Aftonome, moli Hrista Boga da spase duše naše. Nakon molitve, predanje kaže da bi trebalo poželiti želju koju će sveti Aftonom ispuniti.